priznata koja se koriste i kod nas i na Evropsku 2014. godine. U domenu toga što je se pridružio, ali sa zadovoljstvom ističem sa imenima četiri kluba učesnika Beograd i Spartak. Svi ćemo mešati, ali će svaka... Od srca bih najviše voleo da poželim da... Pre svega, dobar dan svima. Gde su vrlo oni koji posmatraju i prelazimo na određivanje domaćina prvog takmičarskog para utakmice zakazane za 26. mart 2014. a u pitanju je FK Vojvodina Novi Sad. Novosađani, fudbalski klub Vojvodina. Svi smo preostale tri kuglice. Odredite protivnika Vojvodine 20. početka biće naknadno određen. Vojvođanski derbi. Novi Sad, 26. mart. To je dve kuglice. Beograd ili Jagodina, Jagodina ili Beograd. Dakle, OFK Beograd, domaćin. Prvo i uveriti se da piše ime preostalih. Fudbalski klub Jagodina, dakle 26. mart, OFK Beograd Jagodina, 9. april, na para i raspored odigravanja utakmice.